a izmjene izbornog zakona kao jedan od prioriteta Europske unije bile su tema sastanka članova Centralne izborne komisije BiH i predstavnika nevladinih organizacija. Radi se o trećem po redu sastanku s civilnim sektorom koji je uslijedio nakon susreta s predstavnicima Transparency Internationala BiH i Koalicije za građansko posmatranje izbora pod lupom. Predstavnici nevladinog sektora imaju mnogo toga reći u vezi sa izbornom reformom u Bosni i Hercegovini, smatraju i članovi Centralne izborne komisije. CIK je prije tri godine uputio prijedlog 171 amandmana na izborni zakon, od kojih je dio preuzet i nametnut izmjenama izbornog zakona koje je donio visoki predstavnik. Ovo je treći susret sa civilnim sektorom. Imali smo susrete prethodno sa predstavnicima Transparency Internationala i Koalicije za građansko posmatranje izbora pod lupom. I mi ćemo nastaviti ove susrete sa nevladnim sektorom jer smatramo da predstavnici civilnog društva itekako imaju šta reći vezano za izbornu reformu Bosni i Hercegovini. Deklaracija ustavnim i drugim reformama Bosne i Hercegovine na putu u Evropsku uniju i NATO je u Sarajevu 3. marta 2022. godine parafiralo 28 potpisnika, čime se uspostavio snažan društveni pokret koji je po prvi put nakon Dejtonskog sporazuma okupio predstavnike organizacija civilnog društva. Predstavnici civilnog sektora, okupljeni oko deklaracije o ustavnim i drugim reformama Bosne i Hercegovine, kažu da su njihovi temeljni pravci djelovanja i zahtjevi poštivanje i implementiranje presuda Evropskog suda za ljudska prava. Mi, nažalost, moramo konstatirati da su naši zahtjevi ignorisani, da se oni nisu našli na stolu u proteklih nekoliko godina i tu moramo izraziti jedno potpuno nezadovoljstvo ne samo ulogom domaćih vlasti Bosne i Hercegovine, već i onih predstavnika međunarodne zajednice koje se nominalno zalažu za put Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Tu prije svega mislimo na delegaciju Evropske komisije u Bosni i Hercegovini, ured visokog predstavnika i naravno sve one ambasadore koje sjede u upravnom odboru Vijeća za provedbu mira u Bosni i Hercegovini. Podsjetimo, rezolucijom Vijeća Evrope iz 2006. godine pod nazivom Ustavna reforma u Bosni i Hercegovini koja je usvojena u cilju unapređenja demokratskih procesa, vlasti države u Bosni i Hercegovini se pozivaju da izrade novi ustav u kojem će se mehanizmi etničkog zastupanja zamijeniti građanskim, a donošenje odluka biti učinkovito i racionalno.